Vuca i evo sada Pešukića, Dreša i dupli pasa Danilom Pešukićem, dobra lopta! Ipak je preletila čitav peterac, sada Draško Božović, a onda Đelja i sada njegov centrašut, gužva je Bećiraj. Jovan Nikolić, 1-1! Evrogol! Evrogol Jovana Nikolića, kakvo izjednačenje! Sada je erupcija ovdje i klupe igrača Dečića, ali i na tribinama. Jovan Nikolić, same rašlje! Pa šta smo vidjeli nakon onakvog slabog prvog poluvremena, ali odmah se vidjelo u drugom da je to druga priča. Ali dva evrogola. Jovan Nikolić, ali cijela akcija je bila opasna. Prvo su Dreša i Pešukić napravili višak desno, pa je centar od Pešukića bio dobar, ali lopta je stigla do Janketića i Đeljaja koji je centrirao. Bećira je zagradio tu loptu, odbranio, vratio Jovanu Nikoliću kad već nije mogao sam da završi. I taj posao se isplatio. Lopta za Jovana Nikolića. Ide spoljnom prema Janketiću. Pušta na prednost, rekao bih, Đeljaj. Opasno, Đeljaj, velika šansa! 2-1 Janketić! 2-1 Janketić, opet on! Velizar Janketić, kakav preokret u Tuzima! Nevjerovatan obrt u nekoliko minuta. Velizar Janketić, na kojeg je išlo na duga lopta, tražili su faul, ali bolje što je prošlo ovako, lopta je stigla do beka Đeljaja, ponovo Đeljaj, novi njegov centar šut i izrodio se gol za vođstvo. Evo vidite Janketić, ali nastavio je Đeljaj koji jako ulazi unutra, oštra lopta, prošla je Bećiraj, ali tačno za Janketića koji je uvijek tu, kakav osjećaj za prostor. U ova tri meča dva puta je bio strilac i jednom asistent za pobjedu za Marušića pod Goricom.